Sutjeskina proljećna premijera kraj Bistrice pamtit će se po vjetrovitom vremenu i takmičarskoj utakmici koja je završena remijem 1-1. Sutjeska je počela ponovo u formaciji 3-5-2, oslabljena neigranjem ključnih igrača Kojaševića i Četkovića. Prvu ozbiljniju priliku imala je u 8. minutu, nakon odlične kontre kada je Janković pravovremeno upostio Vučića koji je odlično šutirao, ali nije uspio da savlada Blažića. 3 minuta kasnije Iskra je uzvratila preko Šahmana, ali je Giljan odbio loptu u korner. Nakon kornera sutjeskin golman odlično je zaustavio šut Petrovića. Sutjeska je povela u 27. minutu, nakon kornera Janković je odlično centrirao, a Grivić je sjajno prihvatio loptu i postigao fantastičan gol. Marković je u 35. minutu loše reagovao nakon centar šuta Jankovića koji je u narednom napadu bio neprecizan. Igrao se 42. minut kada je Božo Marković šutirao s ivice 16-terca, ali nije bilo promjene rezultata. Iskra je prva zaprijatila u nastavku preko Petrovića u 50. minutu, a prilika se ukazala nakon greške Cigera. 6 minuta kasnije lopta je nakon centar šuta Vučića uz pomoć jakog vjetra umalo prevarila Blažića. Iskra do izjednačenja stiže preko Petrovića nakon velikog propusta kompletne odbrane aktualnog šampiona. Nakon izjednačenja mogla Iskra i do preokreta, ali je neprecizan bio Camaj. Četković je zamijenio Erakovića, a vjetar nije bio saveznik plavo-bijelih. Razigrali su se gostujući fudbaleri, Kato Šahman i Đurišić i u potpunosti preuzeli sredinu terena. Janjić je zamijenio Vučića, a Božović Markovića, pa je Sutjeska u finišu pokušavala preko Janjića i Osmajića, ali nije došla do pobjede. Nakon meča kapiten Vladan Giljan poručio je da plavobijeli nastavljaju borbu za titulu. Iskra je odlična ekipa, nije slučajno tu gdje se nalazi. Mi smo pokazali danas da smo kvalitetna ekipa, sigurno po meni najkvalitetnija u prvenstvu i iako smo igrali nerješeno, mislim da nećemo odustati od titule, igramo dobro, falilo su tu 2-3 igrača, ali naravno nećemo da kukamo, to je sastavni dio fudbala. Otvorili smo dobru utakmicu, postigli smo gol, kasnije smo iz naše greške primili taj gol koji je na kraju bio i konačan rezultat. U narednom kolu aktuelni šampion gostovaće Rudaru u Pljevljima.